Pozdrav svima, dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Nastavljamo sa psaltirom, 84. psalam, lepota hrama gospodnjeg, horovođi, gotskom napevu, psalam sinova Korjevih. Kako su mili stanovi tvoji, gospode, Savaote. Savaot znači svedržitelj, onaj koji sve održava. Duša moja žudi i čezne za dvorima gospodnjim, srce moje i telo moje kliče Bogu živome. I vrabac sporavište nalazi, i lastavica gnezdo, da u njemu ptiće svoje položi, a ja, oltare tvoje, gospode, Savaote, care moji, Bože moj, blaženi su oni koji su u domu tvome prebivaju i slave te stanu. Ovde vidimo žudnju za hramom gospodnjim, kako su mili stanovi tvoji, gospode, duša moja žudi i čezne, za dvorovima tvojim, srce moje i telo moje kliče Bogu živome. I Hramska gora, mesto gde je Solomon sazidao hram gospodu, je bilo mesto posebne lepote i tu je bio Bog lično prisutan, ne figurativno rečeno, nego doslovno, jer je u samoj svetinji nad svetinjama, iznad Kovčega zaveta, blistala Božja slava, Božja šekina, koja je obasjavala sve vreme svetinju nad svetinjama, iako ona nije imala ni jedan prozor, bilo je svetlo i videlo unutra, zato što je slava gospodnja bila prisutna. Gospode Savaote, care moji, Bože moji, blaženi su oni koji u domu tvome prebivaju i slave te stalno. I to je bila velika prednost. Sveštenici, kohenim i leviti, oni su mogli da služe tu oko hrama leviti, a sami sveštenici u svetinji. Blagosloven je čovek kome je sila u tebi i putevi u srcu njegovom. Dok prolazi dolinom plača, u izvor je pretvara i kiša je blagoslovom, odeva. Ljudi koji vole gospoda, ljudi koji su celim srcem okrenuti ka njemu, oni su blagosloveni jer je njihova sila u gospodu. I dok prolaze dolinom plača ili sena smrtnoga, u izvor je pretvara, ta dolina postaje izvor pitke hladne vode i kišom je blagoslovom, kišnim je blagoslovom odeva da može da raste i da buja. Idu junak za junakom i predstavljaju se pred Bogom na Sionu. Dolaze da slave Boga. Gospode Bože, Savaote, počuj molitvu moju, slušaj Bože Jakovljev, pogledaj Bože, štite naš, pogledaj lice pomazanika svojega. Počuj molitvu moju, saslušaj Bože Jakovljev, pogledaj Bože, štite naš, pogledaj lice pomazanika svojega. Pogledaj nas, Gospode, čuj nas, usliši nas, počuj našu molitvu koju te molimo. Naravno, car je bio pomazanik, Hristos je bio taj koji je boravio na gori i Hristos je kao dečak bio u hramu, kaže, što me tražite, zar ne znate da meni valja biti u kući oca mojega. Takođe, kada je ušao u hram i kada je izbacio one koji su tamo trgovali, pravili biznis od toga, to mesto, Hramska gora, je bilo mesto lepote. Bolji je dan u dvorovima tvojim od hiljade drugih. Više vredi jedan dan biti u tvome hramu nego biti na bilo kom drugom mestu. Milije mi je da sam na pragu doma Boga našega, nego da živim u šatorima zlikovaca ili zlikovačkim. Najlepše je stajati tamo gde je Gospod. Gospod Bog je sunce i štit, milost i slavu daje. Gospod ne uskraćuje dobro onima koji u nevinosti hode. Gospode Savaote, blagosloven je čovek koji se u tebe uzda. I zaista, ljudi koji se uzdaju u Boga, oni imaju veliki blagoslov. I ljudi kojima je Gospod štit, kojima je Gospod prednja i zadnja straža, kojima je Gospod sve, oni nemaju čega da se boje, jer imaju
ispred sebe, iza sebe, i s leve i s desne strane, to jest i s leve i s desne strane sebi, imaju Gospoda koji ih okružuje, koji ih štiti, koji je njihova snaga, njihova uteha, njihova sigurnost. I kada naučimo da je Gospod nas štit, da je On naša sila, da se nalazimo pod njegovim blagoslovom i da od njega zavisimo u potpunosti, mi ćemo biti potpuno radosni i potpuno srećni. I Hramska gora, hram Božji, mesto njegovog boravišta, baš kako kaže u prvoj, drugoj Mojsijevoj 25. ili 24. poglavlju, neka mi načini svetinju, da se među njima nastanim. Zato što Gospod želi da stane među svojim narodom. I zato je to mesto tako posebno. I kada je Hristos po posljednji put bio u hramu, on je njima kazao, ostavit će vam se ova vaša kuća pusta. I tako je bilo, jer su odstupili od Gospoda i izgubili su ono što su imali, što nijedan drugi narod nije imao, živog Boga, stvoritelja neba i zemlje koji je boravio među njima. Gospode Bože naš, veliki, sveti, uzvišeni, moćni, kako je krasno biti u domu Tvome sa narodom Tvojim, kako je krasno slušati reč Tvoju i pripadati Tebi. Blagoslovi nas, posveti nas i zapečati da budemo spremni za Tvoj dolazak, za Tvoje carstvo, jer si Ti veliki, silan i moćan Bog, uzvišen, pravedan, sveti, dobar. Zato nas Ti vodi, čuvaj, štiti i blagoslovi, da Ti budemo verni, da budemo poslušni, da celim srcem budemo okrenuti ka Tebi, da gledamo lepotu i krasotu Tvoju, da uživamo u slavi i dobroti Tvojoj, da budemo Tvoji bezuslovno u Hristovo ime do veka večno i u sve vekove vekova. Amin. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.